pred nama je još samo 50 dana do najvećeg sportskog događaja u ovoj godini. Prvenstvo svijeta u fudbalu, čiji je domaćin od 12. juna do 13. jula Brazil. A u Sandžak televiziju ćete svakodnevno moći da pratite najvažnije, najzanimljivije, najljepše, ali i najčudnije, ma sve detalje u vezi sa mundijalom. Ako bismo mogli da biramo, mundijalsku godinu bismo začinili samo jednim detaljem, nastupom Srbije na šampionatu planete. Ali dok su neki drugi igrali fudbal, kod nas se gledalo da li smo dostojni kora bečkih dečaka, pa smo se lišili usluga pojedinih igrača za kojima je Evropa poludjela. Voleli bismo, ako ne bi od onih zemalja koje nisu među 32 učesnika, da i Srbija bude tamo, u tom Brazilu, ali neće je biti. Ipak ovaj mundijal neće proteći bez uživanja, a dobrim dijelom moći ćete u čarima najvažnije sporedne stvari na svijetu da uživate uz našu televiziju. Ljepota fudbala nije samo u pukom dodavanju lopte ili njenom šutiranju, već i svemu što tu igru bubamarom prati. Ekipe, ima ih 32 i predstavit ćemo vam ih iz malo neobičnih uglova. Zlatni trofej, ma to je samo jedna, istina najvrednija od nagrada koja će se dodjeljivati. Ne zaboravite na one za najbolje golove i najbolje proslave pogodaka. Lude izjave i potezi, nećemo propustiti ni jednu jedinu od njih, ali nećemo samo biti prvi po aktuelnostima, već ćemo vam pružiti vremeplove na kakve niste navikli. A ako tome dodate i nerijetko čuvene selektore, lopte koje uvijek nekima smetaju, a neke oduševljavaju, ako na sve to dodate navijačice, onda dobijete groznicu koja hvata već sada, na 50 dana od mundijala, tu groznicu fudbalske večeri, a uglavnom ćemo ovog ljeta u večernjim i noćnim satima gledati i najbolji fudbal na planeti, mi ćemo zajedno sa vama na Sandžak televiziji pratiti i tokom dana. I to svakog dana, počev od sada, svaki dan jedna priča, svaki dan novo uživanje i iščekivanje. To što Srbije neće biti u takmičarskom programu mundijala uopšte ne znači da ćemo propustiti bilo koji njegov dio. Baš ovom najavom zakazali smo vam sastanak sa svjetskim prvenstvom, svakodnevni. Brojač je tu, odbrojavamo zajedno. 50. Postoje mnoge dirljive sportske priče, postoje mnoge duhovite i mnoge nevjerovatne, a sve to u jednoj, da, postoji takva priča. Ovo je baš ta, o prvom svjetskom prvenstvu u fudbalu, čiji je domaćin davne 1930. godine bio Urugvaj. Zamislite jedno finale mundijala u kome je strijelac čovjek koji nema jednu ruku. Ili zamislite svjetsko prvenstvo koje počne, a glavni stadion još nije sagrađen. Ili zamislite predsjednika FIFA koji švercuje pehar jer se plaši da će ga neko ukrasti. Ma zamislite samo jednu ljubav veliku i jednu loptu. Dobro, dvije, finalisti nisu mogli da se dogovore čijom će se igrati, pa su igrali sa dvije, ali stvarno. Dobrodošli u Montevideo davne 1930. godine. Ako preskočimo uvodne godine postojanja FIFA, zapravo malo više od dvije decenije, dolazimo do trenutka kada je konačno usaglašena ideja da se održi mundijal. Zapravo bio je to jedan san,
a tužne i srećne ljude dijeli samo odluka da se hrabro krene ka ostvarenju sna. Samo gdje i kada održati jedan takav san? E, to je bio veliki problem. No baš taj problem omogućuje ovoj priči da se razmahne kao nijedna druga. Recimo, Italijani, Holanđani, Španci i Šveđani htjeli su organizovati to prvo svjetsko prvenstvo, ali je samo Urugvaj bio spreman da plati troškove putovanja i boravak u hotelima svim reprezentativcima, kao i da sagradi novi stadion za potrebe mundijala. U tom gradu, glavnom gradu Urugvaja, trebalo je da se sastanu baš svi najbolji, ali nisu svi najbolji htjeli da idu tamo. One četiri pomenute države koje su htjele da budu domaćini, dva mjeseca pre start turnira riješile su da ne pošalju svoje reprezentacije u Montevideo. Mnogi drugi nisu htjeli tako daleki put, jer su kao fudbaleri amateri željeli da sačuvaju radna mjesta, što i baš nije lako kada vas na poslu nema dva ili tri mjeseca. Ipak insistiranje predsjednika FIFA, Žila Rimea, uspjelo je da ubijedi pojedine saveze, pa se u Urugvaj otišlo sa 13 ekipa. Tek tada i tek tamo održan je žrijeb. Montevideo te 1930. godine bio je prava metropola, skoro 50 godina već je tamo bila funkcionalna željeznica. Narod je bio vrijedan i horan za rad, ali i za muzičke provode, kada ono malo slobodnog vremena to dozvoli. Dolazak fudbalske elite samo je uvećao želju svih žitelja da još više dokažu koliko vole svoj grad, pa je građenje stadiona 100-godišnjica za 100.000 ljudi na tribinama trajalo samo godinu dana i to neprekidno, 24 časa dnevno. Ipak nije bio završen na vrijeme. Mečevi su već počeli da se igraju na druga dva sportska objekta u istom gradu, no petog dana mundijala i gigantski stadion mogao je da otvori svoje kapije. A to kako su radni dani prolazili za učesnike turnira, možda najbolje svjedoče uvodni mečevi Francuza. No nećemo baš o svim mečevima i svim grupama, o onim našim ćemo malo kasnije. A u ovom dijelu priče samo ćemo vam otkriti dva detalja. O nadincima za naše fudbalere, imali su ih dva, potpuno različita. Sami sebe su zvali Mučačos, španski momci, jer su ih tako doživljavali ljudi koji su svakodnevno okruživali. Kada su uspjeli da pobijede i moćni Brazil, urugvajska štampa, koja nije navikla na tolika prezimena koja se mahom završavaju na ić, prozvala ih je Ićići ili Ićačosi. To što su naši poraženi u polufinalu od Urugvaja nije strašno samo po sebi, ali ne treba zaboraviti da je arbitar poništio čist gol Ićačosima, a dozvolio da se igra nastavi kada je lopta izašla u aut, a lokalni policajac je dodao Urugvajcima, koji su u nastavku akcije zatresli našu mrežu. Taj sudija Almeida Rega možda je bio tužan što smo mu izbacili zemljake iz Brazila, iako su bili među favoritima, a možda prosto nije dorastao jednom takvom takmičenju. I prije tog meča je napravio skandal kada je 6 minuta prije kraja utakmice Francuska-Argentina označio kraj, i to baš kada se jedan francuski fudbaler, sam potpuno neometan, spuštio ka golu rivala ne bili izjednačio. Odjednom kraj. Arbitar je nekako izbjegao linč, a kada je shvatio da je ipak preterao, zvao je oba tima da odigraju tih neodigranih 6 minuta, iako su pojedini fudbaleri već otišli da se tuširaju. To je samo jedan od najzanimljivijih detalja sa ovog šampionata. Recimo, za vrijeme polufinalnog meča sa Argentinom, trener američke selekcije pao je u nesvijest nakon što je slučajno razbio bočicu sa hloroformom prilikom ukazivanja pomoći jednom svom igraču. Strijelac jednog od 4 gola za Urugvaj na finalnoj utakmici sa Argentinom, Hector Castro, bio je nezamjenjiv član reprezentacije, iako je imao samo jednu ruku.
Castro je bez ruke ostao još kao dječak, ali ga to nije omelo da napravi izuzetnu sportsku karijeru. Moglo bi od takvih ljudi i takvih sportista da se nauči mnogo toga, kada bismo mi voljeli da učimo životne priče. Ovo je bila jedna od ljepših životnih lekcija, ona kojoj se nekome pomogne. A upravo se to desilo fudbalerima iz naše komšiluka. Reprezentacija Rumunije učestvovala je na mundijalu na zahtjev kralja Karolja II. Rumunski vladar koji je volio da gleda fudbalske mečeve, sam je odredio ekipu za nastup na mundijalu, a od poslodavca za koje su radili izabrani igrači, zahtijevao je da im obezbijedi plaćeno tromjesečno odsustvo. A kada na veliku scenu stignete, onda treba da pokažete da ste veliki. Neki su skoro platili cijenu razmišljanja u stilu lako ću ja to. Ta cijena se uvijek plati, iako kursevi variraju u zavisnosti od vijeka u kome se odsustvo promišljanja dešava. A jednu ozbiljnu platio je golman urugvajske reprezentacije, Antonio Macali, neposredno uoči početka šampionata zato što je napustio hotel i posjetio porodicu. 8 nedjelja prije starta prvenstva, urugvajski nacionalni tim bio je izolovan u jednom hotelu u Montevideo, a Macali se jedne večeri iskrao iz sobe i otišao da vidi familiju. Iskusni golman koji je osvojio 2 zlatne olimpijske medalje, 1924. i 1928. izbačen je iz ekipe i nikada u karijeri nije odigrao ni jedan meč na mundijalu. Porodica je bila bitna, svakako, ali ako je već pristao na dogovor o karantinu, onda je trebalo i da ga se pridržava. Uostalom, lijepo reče neko, dok smo riječ poštovali, a ona bila važna i časna, pisani ugovori nisu ni postojali. Nekima su se eto snovi ostvarili u finalu, nekima samim dolaskom u Montevideo, a i jedni i drugi su svratili ovdje da vas podsjete da večnost sjetne i one srećne dijeli samo hrabrost da se kasnu krene. I tako ova priča dođe do samog kraja. Nekako brzo, iako isprva djelovalo kao duga, proleti vrijeme čas posla. Od tog Montevidea 1930. prošlo je 84 godine. Da, vrijeme leti. Upravo zato umjesto zaključka, samo jedno podsjećanje. Imate neki san? Šta čekate?